بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين سوى صلوة إحوالة pripadaju samo الله جل وعلا neka su صلوة إحوالة uzvišenom الله onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu subhanahu wa ta'ala i doliko je, neka su salavat i salam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Večeras uz Allahu dželle veala dozvolu, kako sam obavijestio, a izgleda da nije baš prenešeno onako kako sam obavijestio, neće biti tefsir, bit će tema, svakako nama potrebna, a to je odazivanje Allahu i njegovom poslaniku, Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Odazivanje Allahu jalla wa'ala i njegovom poslaniku Muhammedu alaihi salatu. Ko je bio, sjeća se kada sam bio na tribini ovdje kod vas u Tuzli, govorio sam kako živjeti lijepim životom, odnosno za čim posegnuti da bi čovjek živio lijep život. Svjedoci smo danas da se mnogi žale u čemu, kako provode život, da im je život pun kušnji, tegoba, nedaća, belaja, svakodnevno neka ih iskušenja pogađaju. Kako da čovjek lijepo živi? Definitivno ono što sam rekao tada, mora da upozna svoga gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala, da živi sa svojim gospodarom, Allahom jalla wa'ala. I da lijep život traži od njega. Allah subhanahu wa ta'ala nam je dao život. On nas je stvorio. I on je jedini taj koji nam može uljepšati život. Allah jalla wa'ala nije nas stvorio i doveo na ovaj svijet da nas pati. Definitivno. Već Allah subhanahu wa ta'ala, kako kažu naši prethodnici, s vremena na vrijeme nas iskušava da dokaže, pokaže, Allah zna na osnovu svoga sveobuhvatnog znanja, da pokaže i nama samima i drugima oko nas i da sutra ima svjedoke, jer će biti ljudi koji će i sutra, čak sutra, pred Allahom dželle veala kada budu stojali i vidjeli najveću istinu pred sobom, negirati. Pa Allah dželle veala s vremena na vrijeme nas iskušava da vidi koliko ga volimo, odnosno koliko se njemu vraćamo i koliko od njega tražimo pomoć, koliko se na njega oslanjamo. Allah dželle veala ne iskušava nas da bi nas ispitao kakvi smo, koliko smo mi jaki, već koliko se jako oslanjamo na njega, koliko njega, Allaha dželle veala, dozivamo, na njega se oslanjamo. Zasigurno lijepim životom ne može se živjeti u nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Ima veliki problem. Jedan od najvećih problema, onaj koji se raduje i koji osjeća rahatlu, koji osjeća smiraj, koji tvrdi da lijepo živi kada griješi Allahu subhanahu wa ta'ala. To je pečaćenje srca. Allah najbolje zna. Takvom čovjeku ima li povratka? Koji se raduje dok griješi prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Naši prethodnici su upozoravali slijedeći poslanika Muhammeda alaihi salatu wasalam na najsitnije grijehe, govoreći ne gledaju veličinu grijeha, već gledaju veličinu onoga prema kome griješiš. Poslanik alaihi salatu wasalam je upozoravao i govorio čuvajte se sitnih grijeha, nemojte prezirati sitne grijehe. Jer sitni grijesi upropaštavaju čovjeka. Jeste li vidjeli da se ikada vatra naloži od stabala? Vatra se loži, naloži i raspiruje, potpaljuje od grančica. Sitni grijesi kada se nakupe nad čovjekom, oni ga sagore. Zato
Nakon što čovjek upozna Allaha subhanahu wa ta'ala kroz njegova lijepa imena i uzvišena svojstva, kroz njegova stvaranja u njemu samom i oko njega, od razloga lijepog života na dunjaluku, prije ahireta, jeste odazivanje Allahu dželle ve ala i njegovom poslaniku alejhi selam, odnosno pokoravanje Allahovim naredbama. Ono što je Allah naredio da radimo i ono što je zabranio da se toga ostavimo. Onoliko koliko se budemo odazivali Allahu dželle ve ala, toliko ćemo živjeti lijepim životom. Ne kažem probajte, već kažem budite ubijeđeni u to, budimo ubijeđeni u to. Ima ljudi koji isprobavaju Allah, sad ću ovaj mjesec da budem mutekija. Neće me ni jedno dobro djelo da prođem, da vidim. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah dželle ve ala kaže, on neće biti pitan za ono što on radi, vi ćete biti pitani. Ljudi će biti pitani, ko si ti da ispituješ Allaha dželle ve ala? Sjećate se, tamo sam, ne znam da li sam spomenuo na kraju poglavlja o ubjeđenju u svojoj knjizi, kada je jedan od mladića vidio svoga amidžu, kako redovno svakog mjeseca nakon što dobije platu, odmah i podijeli siromasima. Vrati se kući. Tako stoji Imam Zehebi u svome dijelu Sjera Lamine Bela, spominje u njegovoj biografiji. Kaže, kada se vrati kući, nađe duplo veću svotu kod kuće, pred vratima. I ovaj vidio. I prati ga duže vremena. Mjesec, drugi, treći, četvrti. I pita, otkud toliki novac pred vratima? Kaže, ja dobijem, podijelim odmah. Ovaj kaže, ja ću sad otići sve podijeliti. Podijelio sve. Sve iz kuće, sve što ima, noste ljudi, namješta, sve što ima, para dao. I čeka jedan dan, drugi dan, treći dan, ništa. On morao da ide da traži. Pa kad se požalio svome amidži, rekao je, jeste sinko, ja to dajem iz ubjeđenja, a ti to daješ da provjeriš svoga gospodara. Ja sam ubjeđen da će mi Allah vratiti više nego što dam. Jer u Allahovim rukama je sve. Allah sve posjeduje. I koliko god da nam da, to ništa neće umanjiti njegovu vlast. Ti si taj koji se našao da provjeravaš Allaha dželle ve ala. Zato zasigurno, ko bude se odazivao Allahovim naredbama i ostavljao ono što je on zabranio i žurio da takav bude, Allah će mu dati lijep život. Kaže Allah dželle ve ala u suri Al-Anfal, 24. ajetu, Ja ejuhellezine amenu steđibu lillahi valir rasul, iza deakum lima juhikum. O vjernici, odazovite se Allahu i njegovom poslaniku kada vas pozove u ono u čemu ćete živjeti najljepšim životom. Jasan ajet. I ovaj ajet može da bude moto ovog predavanja. O vjernici, odazovite se Allahu i njegovom poslaniku kada vas pozovu u ono, ako se odazovete, živjet ćete najljepšim životom. 24. ajet sura Al-Anfal. Zatim kaže dalje Jalla wa'ala, وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. I znajte dobro da se Allah upliće između čovjeka i njegovog srca, a njemu ćete se svi vratiti. Pred njim ćete svi biti proživljeni. To jest, ako se ne odazovete Allahu i njegovom poslaniku, ako nećete da živite takvim lijepim životom, smatrate da je u nečemu drugom lijep život, u neodazivanju Allahu, odnosno jasnije u nepokornosti Allahu, u griješenju prema Allahu, da znajte da se Allah upliće između čovjeka i njegovog srca, odnosno pečati. Pa ko neće da se odaziva Allahu dželle ve ala, njegovom poslaniku, Allah šalje opomene, upozorenja, 60 godina prođe, nemoj da se pravdaš i da kažeš nisam imao priliku, nisam mogao, nije mi došlo, nije mi rečeno. Allah se upliće između čovjeka i njegovog srca, a svi ćemo biti proživljeni sutra pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Zato, dakle, zasigurno lijepim životom se živi samo u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Imam Ahmed rahimahullahu ta'ala prelijepo rekao i čovjek trebao bi se tih riječi često sjećati. Kaže Imam Ahmed rahimahullahu ta'ala, ako želiš, ako hoćeš da ti Allah daje ono što voliš, voliš da lijepo živiš, ko ne voli, ajde, ko bi volio da bude prosjak? Ko bi volio da ga ljudi podozrivo gledaju, da ga ljudi šutaju po ulici? Niko to ne bi volio. Svako bi volio da živi dostojanstveno, lijepim životom, da ima krov nad glavom, da ima porodicu, da ima šta pojesti, ima šta popiti. I ostalo što danas vrednujemo i smatramo lijepim životom.
Kaže, ako voliš da ti Allah, ako želiš da ti Allah daje ono što voliš, onda ti daj Allahu ono što Allah voli. Onda ti daj Allahu ono što Allah voli. Allah voli da se čini dobro, da se njemu robuje, da se njemu čini ibadet, da se odaziva njegovim naredbama, da se ostavi ono što je Allah zabranio, a opet sve to Allah što nam je naredio i što je zabranio radi naše koristi, radi koristi nama. I ništa nam nije propisao teško u našoj vjeri. Ono što ti bude teško u vjeri, znaj da time nisi zadužen. Ono što ne možeš, što nije u tvojim mogućnostima, znaj da time, tada, u toj situaciji, ti nisi zadužen. Ja Rab, Allahova dželle vala milost kolika je. Doće, ako Bog da, hadis ponedjeljkom, doće hadis u kojem se kaže, hadis kuci, da je Allah dželle vala propisao dobro i zlo, dobra djela i loša djela. Pa je pojasnio koja su dobra, koja loša djela. Pa kada čovjek naumi da uradi dobro djelo, pazite, naumi, ima namjeru, hemme, poželi da učini dobro djelo, pa ga ne učini. Šta da, kaže se u hadisu? Šta se kaže u hadisu? Znate li hadisu? Ste ga čuli prije? Allah mu piše dobro djelo. Kako stoji u hadisu? Znaš li tačno? Ha? Jeste jedno, ali piše potpuno. Možda ga ti ne bi ni uradio tako potpuno. Allahu ekber. Čovjek poželi da učini dobro djelo, pa ga ne učini. Odustane, bude spriječen. Ne odustane samovoljno, već bude spriječen. Allah mu piše to djelo potpuno, kao da je uradio. Možda ga ne bi ni ti ni uradio tako potpuno. A koga uradi, kako god, nije rečeno u hadisu, na najbolji način, potpuno, koga uradi, Allah mu piše od 10 do 700 puta, pa čak i više, shodno iskrenosti. Ha. Pa je došlo ko poželi da uradi loše djelo, pa ga ne uradi. Sjeti se Allaha, poboji se Allaha, pa odustane od tog lošeg djela. Allah mu piše potpuno dobro djelo, suprotno tom lošem djelu. A ko poželi da uradi loše djelo, pa ga učini, kaže Allah, tada, ne piše potpuno loše djelo, već kaže jedno loše djelo, nešto tog lošeg djela. I ništa, definitivno, što god je Allah dželle vala propisao, nije propisao radi tegobe. Poznati brojni kur'anski ajeti, hadisi u kojima se spominje da je Allah dželle vala podigao tegobu, teškoću od ovoga ummeta. I da Allah oprašta, prelazi preko onoga što učinimo i zaborava, što učinimo nesvjesno, što učinimo pod prisilom, Allah subhanahu wa ta'ala to uopšte zato nas neće obračunavati. Dakle, odazivanje Allahu dželle vale njegovom poslaniku alejhi salatu vesselam je siguran razlog lijepog života. Zato se pitajmo, zapitajmo od onoga što znamo, što smo naučili, što smo čuli, u što smo ubijeđeni, koliko se odazivamo Allahu i njegovom poslaniku, koliko praktikujemo. Kada počinimo na drugoj strani grijeh, grešnici smo. Prije ili kasnije počinimo grijeh, koliko žurimo sa teubom, koliko žurimo da se vratimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Dan, sutradan, sljedeće sedmice, mjeseca, godinu, možda nikad. Ostavimo, zaboravimo, inna Allahe gafur, inna Allahe rahim, oslanjamo se na to. A ne bismo jeli tako željeli da se danas patimo, hajde da sutra lijepo živim. Hajde da ovu sedmicu se patim, sljedeće sedmice da lijepo živim. Želili smo sad, i večeras u 10, i večeras u 11, i sutra, i cijeli život da lijepo živimo. Dobro, voliš stalno da lijepo živiš, daj Allahu dželle vala stalno dobra djela. Kaj se za svoje grijehe. Allah dželle vala u suri Nahl, prejasno također, kaže men amila salihan min zekerin av unsa, wa huve mu'minun, fele nuhijennehu hayatin tayyibe. Ko bude činio dobra djela, svejedno bio on muškarac ili žena, a usto je vjernik, mi ćemo mu dati da živi lijepim životom. Ko bude činio dobra djela, ko se bude Allahu dželle vala pokoravao. Na drugoj strani kaže: "Omen a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka", u suri Taha. Onaj koji se okrene od moga spominjanja, kažu od moje knjige Kur'ana, od spomena Allaha, od činjenja dobrih djela, jer sa dobrim djelima, je li tako, ibadet, namaz i svi drugi ibadet su propisani radi spominjanja Allaha dželle vala, radi približavanja Allahu subhanahu wa ta'ala, radi sjećanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. Ko se okrene od toga, fa inna lahu ma'ishatan danka,
on će živjeti tegobnim životom. Teškim tegobnim životom. Kako se odazvati Allahu? Čućemo neke primjere. Kako su se naši prethodnici odazivali Allahu? Prije svega, kako se odazvati Allahu subhanahu wa ta'ala kada Allah nešto naredi i njegov poslanik? Da to prihvatiš, da se ne dvoumiš, da ne sumnjaš, je li to dobro za mene ili nije. Da ne pitaš svoga šeha, hoću li ja ili neću, ovoga ili onoga, da gledaš kako tvoj džemat, tvoje udruženje praktikuje, pa ćeš i ti praktikovati. Ako je Allah nešto naredio, poslanik sallallahu alaihi wasallam nešto naredio, ne pita se niko. Allah nešto zabranio, poslanik sallallahu alaihi wasallam zabranio, ne pita se niko. Prejasne riječi u suri Al-Ahzab, 36. ajet, kaže Jalla wa'ala, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَدَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Allah najbolje govori. Allah najjasnije govori, najpreciznije govori. Možda se nama prevede, pa možda ne shvatimo ljepotu, jasnoću, preciznost govora. Kaže Jalla wa'ala, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ. I nijedan vjernik, rečeno je وَمَا كَانَ مُؤْمِنٍ neodređeno, وَلَا مُؤْمِنَةٍ neodređeno. Dakle, bilo koji vjernik, bilo koja vjernica, jer se smatraš vjernikom, ili se smatra vjernicom, tamam, ovaj ajet se odnosi na sve nas, na sve koji se smatraju vjernicima. Nijedan vjernik, nijedna vjernica, kada Allah i njegov poslanik nešto propišu, nešto propiše, nešto odredi, nema pravo da po svome nahođenju postupi. Nema pravo da po svome nahođenju postupi. Skoro sam držao tribinu u Zenici. Znate kako je tribina, brzo proleti. Čovjek bi, pogotovo kada vidi narod koji možda nikad ili rijetko kad dođe, pa ti bi volio svašta da mu kažeš, tribina brzo proleti. Ne znam koliko sam tu temu obradio kako treba, ali ona tema je pitanje i glavna tema za nas, za ummet. Ko je naš gospodar? U svakom vremenu, na svakom mjestu. Kome se odazivaš u svakom vremenu, na svakom mjestu? Lako je reći Allah, ali doista? Da li doista u svakom vremenu, na svakom mjestu radiš, postupaš ono s čime Allah zadovoljan? Kada si u tegobi, u nedaći, kada si bolestan, kada si pred Facebookom, kada držiš telefon u ruci, u kasnim noćnim satima i situacije u kojima se nalazimo. Malo vratimo film, šta sve radimo, radi koga to? Činimo grijehe. Kome se tada odazivamo? Allahu. Allah nije naredio grijeh. وَلَا يَرْضَ عَلِي عِبَادِهِ الْكُفْرَ. Allah جل وعلا u suri Zumer kaže Allah nije zadovoljan od svojih robova da čine nevjerstvo. Svi grijesi su ogranci nevjerstva. Allah nije zadovoljan tim. Kome se odazivaš kada činiš grije? Ko ti je na umu tada? Dakle, nema se odazivati nikome. Trebamo se truditi da se odazivamo Allahu subhanahu wa ta'ala, ne prohtjevima, strastima, ovome ili onome. Kako se odazivati Allahu جل وعلا? Nimalo se ne dvoumiti, sumnjati kada dođe naredba od Allaha i njegovog poslanika. Zatim, biti zadovoljni time. Sve što nam je Allah propisao, odredio, da to prihvatimo, drage duše, zadovoljno. Nemojmo da smatramo da to nije dobro za nas. To je sigurno dobro za nas. Niko nam ne bi bolje propisao. Mi sami sebi ne bismo, evo, čovjek se danas svakodnevno nađe u situacijama, sam ne zna kako da postupi. Da se vratiš, ako nemaš znanja, pitaš, našao bi odgovor kod učenih ljudi u Allahove knjizi, sunnetu poslanika, alihi salacom, kako da postupiš u toj situaciji. I rahat si. Ti sam sebi da propisuješ, da određuješ šta sad uradio bi opet, ali sumnjaš, jesi li dobro postupio, nisi dobro postupio. Dakle, definitivno što nam je Allah propisao, to je najbolje za nas. Zato čovjek to prihvata, drage volje. Što je propisao, što je naredio, zabranio, što nam je odredio da nam se desi. Ko je pratio tu tribinu, mogao je da čuje riječi Sada ibn Abi Waqqasa, radijallahu ta'ala, ashab, tetak Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, živio dugo. Bio čovjek, osoba čija se dova prima. Doće hadis, ako Bog da,
iz 40 nevi hadisa, šta činiti da budeš od onih kojima se dova prima. Bio od ljudi čija se dova prima, pred kraj života oslijepio, drugi mu ljudi dolazili da dovi za njih. I on dovio i Allah im daje ono što on dovi za njih. Pazite, on slijep. Dovi za njih. Dođe čovjek, treba mi to i to. Zatraži od Allah. Vlada. Da bi mu jedan put rekao njegov sin. Kaže babuka, vidim ti, vidim kako ti ljudi dolaze. I iznose svoje potrebe. Znaju da si ti onaj kome se Allah odaziva. Zatraži Allah, da. Možeš misliti na kojem stepenu čovjek treba da bude. Kaže, zašto nisi tražio od svoga gospodara da ti vrati vid? Au, rekao je opasno rečenicu. Kaže, kada jabuneje, o sinko moj, kada Allahi ehabbu ileje min besari. Allahova odredba mi je draža od mog vida. Ono što mi je Allah odredio da se desi, da izgubim vid, da oslijepim, to mi je draže nego da vidim. To ne može svako. To su teške riječi. Pa poznato mi žena crnkinja, kada je Ibn Abbas radijallahu ta'ala rekao svome učeniku, a Ibn Abi Rabah, hoćeš li da ti pokažem ženu koja je od dženetlija? Među nama. Kaže, svakako, reci mi ko je, vidim da je pratim šta radi. Kaže, ova žena crnkinja, koju bi možda neko otjerao s vrata, imamo slični, je li tako? Pa narod tjera ih s vrata. Kaže, došla je Allahovom poslaniku, alejhiselam, bio sam svjedok, došla je Allahovom poslaniku, alejhiselam, i požalila se na padavicu, epilepsiju. I rekla, Allahov poslaniče, ja padnem, pa se otkrije moje stidno mjesto. Dovi Allahu da me izliči. Kaže poslanik, alejhiselam, ako hoćeš, ja ću doviti. Da te Allah izliči. A ako hoćeš, saburaj i nema ti druge nagrade osim džennet. Kaže, onda ću saburati. Sad ibn Abi Waqqas radijallahu ta'ala bio onaj kome se dova prima. Možeš misliti poslanika alejhi selam da digne ruke, dova će biti primljena. I ona ima lijek, maltene u svojoj ruci. Ne treba ići po doktorima, ne treba vat nalaze, davat pare. Poslanika alejhi selam digne, dolazi lijek i gotovo. Ali šta? Ona hoće džennet. Ona hoće džennet. Kaže, ja ću onda saborati ova Allahova odredba, saborat ću na njoj. Tako definitivno, što god nam Allah odredi, pogotovo što god nam propiše, naredi, s time treba biti zadovoljan. Sve što nam je Allah propisao, to je dobro za nas. Od namaza, od posta, od zekata, od hadža i ostalih ibadeta, u tom je dobro za nas i to treba prihvatiti, drage volje. Poznat vam je također kuranski ajet, koji otpočinje na poseban način. Fela wa rabbike la yu'minun. Hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Tako mi tvoga gospodara, kaže Allah, obraćajući se Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, zaklinje se kim? S kim? Sa sobom. Možeš misliti šta dolazi nakon takve zakletve. Čitamo zadnji džuz Ame, ovo imamo tefsir. I vidimo Allah dželle vala se u tom džuzu zaklinje sa mnogim svojim stvorenjima. To je Allahovo pravo. Da se zaklinje s čim on hoće. Mi se ne smijemo zaklinjati osim njime. Allahom djelavala. Međutim, što jeste cilj zakletve, Allah se uvijek zaklinje s nečim posebnim, nečim ogromnim. Možeš misliti kad se zaklinje sobom. Pa kaže, tako mi tvoga gospodara o Muhammede, oni neće biti vjernici sve dok tebe ne prihvate za sudiju u svim svojim sporovima. Nekako ovi kažu, samo u ovom, a u ostalom po svom ćefu. Znate na koga mislim. Sve dok u svim svojim sporovima tebe ne uzmu za sudiju. Dakle, u svemu postupaju po onome s čime si ti došao, kako ti presudiš. Thumme la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. Zatim u svojim dušama ne osjete nimalo tegobe zbog tvoje presude. Drage duše, širokih prsa da to prihvatiš. Na takav način se treba odazivati Allah. Treba biti radostan što te Allah uputio, što si musliman, što te uputio na Kur'an, što te uputio na sunnet. Da slušaš o Allahu, da slušaš o poslaniku, da pronalaziš lijek za svoje svakodnevne probleme, za svoje nedoumice.
nejasnoće, da se raduješ svakom novom kuranskom ajetu kada ga naučiš, saznaš njegovo značenje, svakom novom hadisu kojeg čuješ. Ha? Mudrost je izgubljena stvar, pa je uzmi gdje god čuješ. Neznanje je izgubljena stvar danas, uzmi ga gdje god čuješ, da se govori Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, uzmi, slušaj, podučavaj se. Men seleke tariqan jel temisu fihi ilma sahala Allahu lehu bihi tariqan ilal dženne. Kako je došlo u hadisu Muavije kod Buhari i kod Muslima. Ha? Ko izabere, došlo je men seleke tariqan, neodređeno. Bilo koji put, koji da odabere bilo koji put da na njemu traži znanje, Allah će mu zbog tog puta olakšati put do dženneta. Bitno je da se podučiš kako preko ovog sredstva ili sjedeći, svakako da je najbolje sjedeći. Direktno čuješ, slušaš, gledaš, pišeš, pitaš, imaš priliku da se podučiš svakako, ali bitno je da se podučiš. Da težiš ka džennetu i ka Allahom subhanahu wa ta'ala zadovoljstvu. Dobro. Dakle, da se odazivamo, da se pokoravamo, drage duše, da to volimo, da budemo ljubomorni kada se čini grijesi. Kao što volimo pokornost i volimo da se pokoravamo Allahu subhanahu wa ta'ala, trebamo prezirati grijehe mi, a isto tako prezirati grijehe drugima. I koliko smo u mogućnosti suzbijati širenje zla. Poznato vam je, o tome sam govorio nekoliko puta, u nekoliko navrata. Allah dželle vala traženje da se čine dobra djela i traženje da se ostave loša djela spominje prije namaza, prije zekata, prije imana u suri Ali Imran, prije imana, čak prije imana spominje. Kuntum khayra ummetin uhriđet li nas te'murune bil ma'rufi wa tenhevna nil munker wa tu'minune billah. Vi ste najbolji narod koji se ikada pojavio. Tražite da se čine dobra djela, da se ostave loša djela i vjerujete u Allah. Poslanik alihi salucam kaže, ko od vas vidi neko loše djelo, neka ga ukloni rukom. Ako ne može, onda jezikom. Ako ne može, onda obavezno mora prezirati srcem. Ne može se stojati i smijati s grešnicima. Gdje je to preziranje srcem grijeha? Brat, sestra stoje sa grešnicima i smiju mi se u lice. Iskoristi priliku, nasmiješi mu se u lice pa mu ukaži na grešku. Popravi ga. Ako ostavimo pozivanje u dobro i odvraćanje od zla, onda nema potrebe da vam spomnim hadis Numana ibn Bešira. I suho i sirovo će izgoriti. Oni koji su zaplovili na ladji, jel tako, poznat vam hadis kod Buhari i kod Muslima. Dobro, ako se budemo odazivali Allahu dželle vala, šta nam to Allah subhanahu wa ta'ala daje? Prije svega svakako lijep život. Onoliko koliko se budemo odazivali Allahu subhanahu wa ta'ala, toliko ćemo lijepo i živjeti. Ako želiš da ti Allah daje ono što voliš, onda daje Allahu ono što on voli. Pa koliko budeš davao Allahu ono što on voli i ibadet od tebe, toliko će i Allah dželle vala davati i tebi. Kako uzajmiš, tako će ti se i dati, vratiti. Što posiješ, to ćeš zasigurno i požnjeti. Ha. Pa čuli smo ajet iz sure Al-Anfal. Ja ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. O vjernici, odazovite se Allahu i njegovom poslaniku kada vas pozove u istinski život. Zatim ajet i sure Al-An'am innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allahu thumma ilayhi turja'un. Ha. Odazvaćete se oni koji čuju, koji su živi, ha? Allah subhanahu wa ta'ala nakon toga nije vrijedno spomena, da ponavlja. Pa kaže, a mrtve će Allah oživjeti i njemu ćete se svi vratiti. Odnosno, ko je onaj koji se ne odaziva Allahu? Mrtvac! Ne živi uopšte. Ne živi istinskim životom. Ne smatra se. Onaj koji provodi život u griješenju, ne smatra se da živi. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, odazvaće ti se oni koji čuju, koji slušaju svojim srcima. A mrtve njih će Allah proživjeti. Tada će vidjeti šta su propustili. Zatim, odazivanje Allahu dželle ve ala je znak imana.
Onaj koji se odaziva Allahovim naredbama ne ostaje gluh spram Allahovih naredbi i također ostavlja ono što je Allah dželle vala zabranio je znak imana u Allaha subhanahu wa ta'ala. Kao što dželle vala i kaže u suri Nur 51. ajetu: Innama kana qawlal mu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi li yahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Samo vjernici kažu kada se pozovu Allahu i njegovom poslaniku da im presudi u nečemu, kažu čuli smo i pokorili smo se. Samo vjernici. Znak imana jeste odazivanje Allahu subhanahu wa ta'ala njegovom poslaniku kada se čuje neka presuda, kada se čuje neka naredba, čuje se neka zabrana, kažeš čuli smo. Ha? Pitao sam vas ovo u staroj Aziji. Kako se prevodi ovaj ajet? Semijana Altana, odnosno dio ovog ajeta. Odoženje? Ha? Čuli smo i pokorili smo se. Sve u prošlom vremenu. Da stavimo tačku. Znači, prošlo je. Čuli smo i pokorili smo se. Ne čujemo i pokoravamo se. Danas, sutra možda ne. Čuli smo i pokorili smo se. Gotovo, prihvatamo. Nema više dvoumljenja. Čuli smo i pokorili smo se. Odazivanje Allahu dželle vale njegovom poslaniku znak je sigurno imana. Zatim, odazivanje Allahu subhanahu wa ta'ala je rezultat primanja dove, razlog primanja dove. Na 28. stranici, 186. majd sura Al-Bekara, Allah dželle vale kaže: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ الدَّعْوَةَ دَعِي إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي. Ako te moji robovi pitaju za mene gdje sam blizu, kako ide dalje? Ako te moji robovi pitaju za mene, ja, tako je. Jedino je ovaj kuranski ajet gdje nije rečeno, reci. U mnogim drugim, koliko? 10, 11 ajeta ima, ako te upitaju, reci. Ako te upitaju, reci. Kada budeš upitan, reci. Jedino ovdje. Ako te moji robovi pitaju za mene, fa inni qarib. Ja sam doista blizu. Čak i u govoru da se ukaže da tu blizinu. Nema oduživanja govora. Reci doista Allah je blizu. Ja sam blizu. Uđibu davete daji i zada'an. Odazivam se dovi onoga koji dovi felijeste džibuli. Zato neka se oni odazovu meni. Neka se oni odazivaju meni. Ja ću njihove dove primati. I kako će doći ako Bog da u tom hadisu hadisu koji govori o Allahovim evlijama, šejhul Islam ibn Tajmije rahimehullah ta'ala kaže ovo je poseban hadis koji govori o osobinama Allahovih evlija, kako dostići taj stepen da budeš Allahov evlija, odnosno da budeš od onih koje Allah dželle vala štiti. Poznate vam je hadis, pa Allah dželle vala pojašnjava ko bude uznemiravao moga evliju, moga velija, jeli ja mu objavljujem rat. I ni sa čim mi se meni dražim rob ne može više približiti kao sa fardojima, onim što sam mu propisao u obavezu. Zatim neće prestati mi se približavati sa nafilama, dobrovoljnim ibadetima sve dok ga ne zavolim. Pa kada ga zavolim, Allah dželle vale onda spominje, ja bivam njegov sluh kojim sluša. Odnosno, kad ga zavolim, učvrstim ga, podržim ga, pa ne sluša ono s čime sam ja zadovoljan. Ne gleda osim ono s čime sam ja zadovoljan. Ne ide na mjesta osim ona s kojima sam ja zadovoljan. Ne dotiče svojom rukom osim ono s čime sam ja zadovoljan. Nakon toga kaže: "Wala in sa'alani la'utiyanna." Ako zatraži od mene, ja ću mu sigurno dati. Ako zatraži od mene, ja ću mu sigurno dati. Ha. A spomenuo je Allah subhanahu wa ta'ala obavezne ibadete. Dakle, hoćeš da se Allah odaziva. Ovo je hadis kuci. I vjerodostojan hadis. Allah rekao, poslanik alejhi selam prenio, vjerodostojan hadis, ako hoćeš da budeš od onih što god ti treba, da ti Allah sigurno da to, sigurno ti da, fardove, sve fardove pobroj i radi. Zatim požuri sa nafilama, koliko možeš, Allah će ti sigurno dati. Ako se budeš odazivao na ovakav način njegovim naredbama i zabranama. Zatim, put do postojanosti na uputi. Onaj koji se bude odazivao Allahu dželle vala, njegovim naredbama, zabranama, Allah će nas učvrstiti na ovom putu. Odnosno, onaj ko se ne bude odazivao Allahu, koji bude šarao, koji bude
svakako se odnosio spram onog što Allah dželle vala naredi ili zabrani, neka se čuva skretanja u zabludu. Čuli ste ajet na početku iz sure El-Anfal. Nakon što Allah subhanahu wa ta'ala poziva nas da se odazovemo njemu i njegovom poslaniku, kaže nakon toga wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbi. I dobro znajte da se Allah upliće između čovjeka i njegovog srca. Ništa ne može biti veći razlog stramputice od odbijanja Allahovih naredbi i zabrana. Odnosno uzdizanja iznad Allahove naredbe i zabrane. Šta će to meni? To ti pričaj nekome drugom. Oholjenja, uzdizanja nad Allahovim dželle vala riječima. Odazivanju svojim prohtjevima i strastima. Allah naređuje jedno, on se odaziva drugome, odnosno svojim prohtjevima i strastima. Ništa ne može biti brže od zapečaćenje srca od ovoga. Dobro se čuvajmo. Ako ne možeš, reci, nisam sada u mogućnosti da praktikujem taj propis, molim Allaha da me pomogne, da proširi moja prsa, da me učvrsti. Ali da kažeš, ne, to meni ne treba, dobro se čuvaj. Allah se upliće između čovjeka i njegovog srca. I čovjek nije ostavio ni jednu naredbu tek tako lahko, bez razloga, osim zbog odazivanja svojim prohtjevima i strastima. Strasti su najveći tagut. Kako kaže imam Ali ibn Ahmed al-Makrizi u svome vrijednom dijelu Teđridu Tevhid il-Mufid, kaže, ako pogledaš šta sve ljudi danas obožavaju, onda ćeš vidjeti da na kraju oni obožavaju svoje strasti. Hewa, strast je nazvana na takav način tim terminom zato što naginje, što se naginje prema onome, jeli, pa obožava čovjek ovo ili ono zato što njegove strasti žude za tim. Strasti su najveći problem. Zato koliko je došlo kuranskih ajeta, došlo mnogo kuranskih ajeta, 20, koliko 24 kuranska ajeta su došla, jeli o strastima i svi spominju pogubne strasti. Imaju pohvaljene strasti, imaju pokuđene, pogubne strasti. Kako kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, sve jedan ajet koji je došao u Kur'anu govori o strastima, govori o pokuđenim strastima. Čak dotle da kaže Allah dželle vala, jesi li vidio onoga koji je svoju strast za svoga Boga uzeo? Što god mu naredi njegova strast, za čim god haje njegov prohtjev, postiče ga, on se tome odaziva, ništa ga u tome ne sprečava. Odazivanje Allahu i njegovom poslaniku spasi od licemjerstva. Spasi od licemjerstva. Allah dželle vala u suri Nur, kada govori o vjernicima, prethodio je ajet, samo vjernici kada se pozovu Allahu i njegovom poslaniku da im o nečemu presudi, kažu, čuli smo i pokorili smo se. Prije toga govori o licemjerima, munaficima. Pa kaže dželle vala, وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ. Kada se pozovu Allahu i njegovom poslaniku, لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ, da im presudi, kao i među vjernicima. Ti vidiš kako se oni okreću. Kako se oni okreću od presude, kako se oni okreću od propisa. Zato onaj koji se odaziva Allahu i njegovom poslaniku, ako Bog da, koliko toliko ima garant da će se spasiti licemjerstva. Poznato nam je koliko je opasno licemjerstvo i šta čeka one koji su se pretvarali. I mnogo je, dakle, drugih rezultata. Krajnji rezultat zasigurno odazivanja Allahu i njegovom poslaniku jeste džennet, ono za što sve jedan od nas za čim žudi, što priželjkuje, međutim tako nešto vrijedno i beskonačno, odnosno vječno, ne može se postići pukim prizivanjem, priželjkivanjem. To su puke želje. Već dakle, zalaganjem, radom, čuo si, Allahova odredba draža mi je od moga vida. Kakvi su bili ashabi? Kada čitamo njihov život, evo čućemo neke primjere, kada čitamo njihov život, pitaš se, su doista bili ljudi?
Je li moguće da tako postupaju ljudi koji su od krvi i mesa kao i mi? Kakvi su bili u vjeri? Koliko su ibadetili? Koliko su imali znanja? Koliko su išli u potragu za znanjem? Koliko su širili znanje? Koliko se borili radi uzdizanja Allaha i riječi? Bilo ashaba, mladića, dječaka, kada bi poslanik alejhi selam postrojio, krili se. Brat od Sada ibn Waqqas, Enes, krio se. Pa mu sad, a poznat je Sad ibn Waqqas, jel tako? U borbi, pogotovo po streljanju, po jeli, gađanju. Prvi koji je gađao na Allahom putu i strijeli, kome je poslanik alejhi selam dodavao strijele i rekao: žrtvujem oca i majku za tebe, Sade, gađaj, gađaj. Ha? Pa je vidio svoga brata mladića, Enes, Enesčić, kako se krije. Kaže: šta je, kukavico, kriješ se? A, strah te? Kaže: ne. Kaže: skrivam se da me poslanik alejhi selam ne vidi, jer ako me vidi, vratit će me. Kažu, nije mogao da nosi sablju sa sobom. Sad mu nosio. Koliko je bio slabašan i koliko je bio sićušan, nije mogao da nosi sa sobom. Sad mu nosio, pa kad dođe vrijeme bitke, izvuče mi, kaže: evo, poginuo, preselio kao šehid. Sad ibn Muaz, jel tako? Govorio sam i to treba stalno da nam bude pred očima. Da pored onog šeitana u kući televizora nalijepimo biografija ashaba i neke njihove posebnosti. Sad ibn Muaz je živio koliko? 36 godina. 30. godine primio islam. 30. godine svoga života primio islam. 36. preselio. Kada je preselio, došla potvrda od poslanika alihi salocam da se arš Allaha dželovala zatresao zbog njegove smrti. 6 godina. Koliko smo ja ti u islamu? Šta je on radio i uradio za ti 6 godina da se arš Allaha zbog njegove smrti, došlo u hadisu, zatresao? Da mu je došao ogroman broj melejka klanjao dženazu. Poslanik alejhi selam preskakao, ništa nije bilo. Vidjeli ga kako korača. Krupnim, velikim koracima. Kaže: Safovi meleka. Su bili ljudine, ljudi. Zbog čega? Zbog ovog odazivanja Allahu i njegovom poslaniku. Pa ih Allah pomogao. Allah ih podržao. I živjeli najljepšim životom. Iako je bilo iskušenja. Ha? Tabini govorili: kamo sreće da smo mi bili, govorili ashabima, da smo mi bili, vidjeli biste onda, da smo mi bili. Pa ashab ga ufati, kaže: sigurno, misliš, ti sinko, ne znaš na kakva smo mi iskušenja nailazili. Misliš da bi mogao saborati što smo mi saborali? Poznato je šta je bilo, šta se desilo sa Sumejom, prvom ženom koja je žrtvovana, koja je bila šehid na Allahovom putu. Da je Ebu Džehl došao, je Ekreme kumula, u spolni organ probao je skroz gore koplje, protjerao. Sin Amar gleda, njen muž gleda, poslanik alejhi selam gleda. Preko ovoga ne treba čovjek tek tako da prođe, nego da sebi zamisli u glavi kako to izgleda. Habab ibn Ered po pustinji palili vatre i njega spuštali na vatru i gasili vatre. Njegovim leđima. Na njegovim leđima bilo sve od ožiljaka, od vatre. Kaže: misliš da bi mogao izdržati što smo izdržali? Ali ih nije učvrstilo. Nije ih učvrstio niko drugi do Allah dželle vala zbog toga što su oni pridržavali se vjere. Zbog toga što su oni žurili sa praktikovanjem Allahovih naredbi i zabrana. Ha? Pa prije svega, Musa alihi salatu wasalam, Allah dželle vala kada je naredio Musavu da dođe na Sinajsku goru i da primi objavu, da dobije, kao što je poznato, dobio je Teurat od jedan put cijeli. Nekako je Muhammed sallallahu alaihi sallam, naš poslanik, dobivao, jeli, 23 godine, zavisno od situacija, jeli, koje su bile. Musa je dobio, alaihi sallam, ploče, ispisan Teurat na njima. Pa je odabrao 70 iz svoga naroda da s njima dođe na to mjesto i da prisustvuju objavi Allaha dželle vala. Pa je požurio ispred njih. Musa alejhi selam kada je krenuo s njima, požurio ispred njih na ugovoreno, dogovoreno mjesto. Pa Allah dželle vala govori nam u Kur'anu o tome, kaže: "Vema a'jalaka an qaumika ya Musa."
Šta te požurilo od tvoga naroda? Zašto ideš ispred svoga naroda? Zašto žuriš? Pa kaže Musa, قَالَ هُمْ أُولَاءِ عَلَىٰ أَثَرِ Eto njih za mnom. وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّي لِتَرْضَىٰ A ja sam požurio ka tebi, gospodaru, da budeš zadovoljan sa mnom. Ko to žuri? Pazi, Allah ti propisao. Allah zadovoljan. Drago mu da se obavlja namaz. Poznato je, ne treba govoriti o namazu. 50 namaza propisao u toku dana i noći. To govori o Allahove ljubavi, koliko Allah voli namaz. A zapitajmo se koliko se mi odazivamo i kako se odazivamo namazu. I gdje se odazivamo namazu. Saba, Allahu ekber, i opet pod jorgan. Ajde, oni koji su daleko od džamije, oni koji su blizu. I ostali drugi ibadeti. Allah sve što je propisao, to mu je drago, to voli. La yarda li ibadihi al-kufr. Allah ne voli od svojih robova kufr, voli dobra djela. Koliko mi žurimo s tim dobrim djelima, zašto? Da Allah bude zadovoljan. Wa'ajiltu ilayka rabbi litarda. Ja sam požurio ka tebi, gospodaru. On je imao tu privilegiju da bude poslanik i da Allah s njim razgovara. Mi nemamo tu privilegiju, mi smo obični miskini, smrtnici, ali žurimo Allahu dželle vala sa onim što nam je naredio. I ostavljajmo se onoga što nam je zabranio. Poslanik alejhi salatu vesselam kada je objavljen kuranski ajet wa anzir ashirataka al-aqrabin i upozori, obavijesti, opomeni svoju najbližu rodbinu, odmah je izašao, iako je do tada bila tajna dava. Izašao je i pozvao odmah. O pleme to i to, o pleme to i to, o pleme to i to i upozorio ih na Allaha dželle vala i Allahovu kaznu. Zatim poznati su nam primjeri alkohola, kako je tekla zabrana alkohola, kada je došla fehel entum muntehun, hoćete li više jedan put prestati, kaže Enes radijallahu talan, poznati ashab koji je bio sluga Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, zatim Ebu Bekra Omera prenio mnogo hadisa, kaže ja sam služio piće tada. Ebu Talhi, ja sam, nije bila došla konačna zabrana, služio sam Ebu Talhi i drugim ashabima. Pa je došao jedan među nas i kaže, zar niste čuli? Šta? Zar niste čuli vijest? Kakvu vijest? Kaže, došla je konačna zabrana alkohola. A kaže, ja već bio dodao Ebu Talhi da se napije i podigao do usta. Kaže, prosuo. Kaže, ene se prosipaj sve. Sve bačve, poznate palmovnici, koliko palmovnika u Medini ima. Od toga se pravio alkohol. Kaže da je Medinom tekao alkohol. Potoci Medine, Medinom tekli. Poznata nam je promjena, jel tako, kibli. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem dok je bio u Mekki, gdje je bila kibla? Prema Jerusalemu. Dakle, dok je bio i u Mekki. Međutim, šta? Tada je mogao da stavi između sebe Jerusalema Kabu. I tako je poslanik alejhi sellem činio. Kada je obavljao namaz u Mekki, u mekanskom periodu, kibla je bila prema Jerusalemu, ali odakle god da se okreneš, Kaba je ispred tebe. Tako, možeš da se okreneš. Ako je Jerusalim tamo, Kaaba, ako je tamo, opet Kaaba, možda se okrećeš. Međutim, kada je došao u Medinu, ne može više. Ne može da se okrene i prema Kaabi i prema Jerusalimu isto vrijeme. Pa je poznato u suri Al-Bekar, jel? Spominje se, mi vidimo kako ti žudno bacaš pogled prema nebesima iz želje da se promijeni kibla. Ha? Pa ćemo mi promijeniti kiblu i okrećete se onda zastavno svojim namazima prema Mešćidul Haramu. Pa je došla naredba. Pa se spominje da su ashabi, jedni kažu Mešćid Kibletein, prva promjena je bila u poslanikom sallallahu alejhi ve sellem Mešćidu. Zatim kažu Kibletein i Kuba. Pa su zatekli ashabe kako klanjaju i na ruku. Imam na ruku, muškarci na ruku i žene na ruku. I došao je glasnik na vrata mesdžida i povikao, doista sam prisustvovao namazu s poslanikom alihi salatu veselam, gdje smo klanjali prema mesdžidul haramu. Nisu prekinuli, siguran. Kakav ti svjedok od vama, ti ispitam, da vidimo kakva je tvoja akida. Ha? Nisu rekli, pa de pusti nas da klanjamo još ovaj, šta ti je sad? Nisu prekinuli, već zamislite, imam. Dakle, Jerusalem, ko je bio, je li ko bio na umri makar, ili na hađu, niko nije bio od vas. Ha? Ako Bog da odete, da Allah olakša, pomogne. Pa jedan od tih
jeli, kad se obilazi u Medini mjesta, obiđe se obično i Kibletein. Dakle, to su kibla nasuprot jedna drugoj. Znači, ako imam bio, ako je sada je kibla, je li tako tamo? Imam je bio ovdje. I ovdje su bili muškarci. I ovdje su bile žene. Sad imam trebalo tamo da ode. Otišao na ruku. Nije rekao, klanjamo sad ljudi ovaj, pa ćemo poslije, sljedeći, akšam ćemo. Pa su trebali muškarci, najlakše je bilo ženama, ženama uvijek lako, tako. Najlakše je bilo ženama, žene samo krenule. Ali muškarci su morali da odu i otišli na ruku ispred žena. Imam ispred njih. Sjedile žene kod Ajše radijallahu ta'ala anha, pa govorile o ženama koje su vrijedne žene i znanje i ostalo, pa je rekla Ajša radijallahu ta'ala anha, nisam vidjela boljih žena od Ensariki. Jeste, Kurešike, Kurešike, ali ja ne znam da imaju bolje žene od Ensariki, od Medinjanki. Kaže, kada je došla naredba, ispustite svoja vela niz lice, vraćali bi se muškarci. Muškarci su prisustvovali, bili kod poslanika alejhi salatu vesselam, prisustvovali objavi, čuli kuranske ajete, pa se kaže vraćali svojim kućama. Ovaj kuranski ajet kažu da je objavljen na večer. Vraćali se svojim kućama i učili, da ne zaborave, učili u putu. I kad su došli, svojim ženama istitirali. One odmah potrgale svoje zastore i napravili. Hej, teče, nema tu namaza. Na večer iza jacije, prisustvovali jaciji, objavljeni ajeti, vraćaju se za sutra da čeka spreman. I na sabah s poslanikom alejhi salatu. Kod nas, ajde na dan vjenčanja, kad se vjenčam, ja se pokriti. Pa čekaj malo, nemoj me ti, brate, prisiljavat, pusti da ja kad objeđenje steknem, tad se ja pokriti. Ashabike nisu čekale sabaha, ali zato ih je Allah počastio da budu ashabike. Nije nas, zato što nismo takvi. Da smo mi bolji imana, možda bismo mi živjeli u nekoj boljoj generaciji. Ovako sve što odmiče, Allah ne bljezna. Potrgale su odma i napravile sebi hidžabe za sutra. Abdullah ibn Amer radijallahu anhu kaže, klanjali smo za poslanikom alejhi salatu, pa je došao jedan kasnio na namaz i donio je tekbir Allahu ekber, zatim nakon toga rekao Allahu ekberu kebira, alhamdulillah kethira, subhanallahi bukratan asila. I ovo je jedna od početnih dova, poslanik alejhi salatu je potvrdio. Znači, od sunneta je može se učiti. Kada je predao selam, poslanik alejhi salatu vesselam kaže, ko je rekao te i te riječi? Allahu ekberu kibira. Abdullah ibn Umar tu, poznata kakav je bio, ko spužva, odmah se upije. A mi trebaš nam ponoviti i ponoviti. Kaže, ko je rekao te i te riječi? Kaže, ovaj čovjek se pripao da nisam šta... Ko je rekao te i te riječi? Kaže, ja. Kaže, a ja lijepih riječi, kako sam se samo zadivio njima. Njima su otvorena nebeska vrata da se uzdignu. Kaže Abdullah ibn Umar, nikad ih ja nakon toga više nisam propustio. Svaki puta. Poslanik alejhi salam rekao, dobro, dobro, gotovo, završeno, nemamo više polemisati oko toga. I brojni drugi primjeri. I takvi zasigurno su živjeli lijepim životom. Kasnije, 700 stoljeća, Ibn Kajim govori za svoga učitelja, šejh al-Islama ibn Tejmije, rahimahullah ta'ala, kaže, ne znam da je neko živio ljepšim životom od njega. A poznato nam je kakvim je stvarnim životom živio. Živio. Stalno iskušenja, stalno zatvori, stalno bitke, rasprave, širenje, saburanje. Ali kaže, ja ne znam da je neko živio ljepšim životom od njegovog života, kako je on živio. Zasigurno, najljepši život je u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Život prolazi, Allah jedino zna koliko nam je ostalo, curi ko onaj pješčani sat. Curi nam život. Ne znamo dokad ćemo živjeti. Zato dakle požurimo da proživimo najljepše trenutke. Kako je rečeno, miskini odlaze sa dunjaluka, a nisu osjetili ono što je najljepše. Posvetili se dunjaluku i gomilanju dunjaluka, a nisu ostvarili, nisu ugrabili na dunjaluku ono što je najljepše. Kada su bili upitani, a šta je to najljepše? Da to ugrabimo, da postignemo, rekli su, spoznaja Allaha, pokornost Allahu i žudnja za Allahom subhanahu wa ta'ala na drugome svijetu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ove riječi koje sam rekao budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Da nas Allah dželle ve ala pomogne da budemo od onih koji će žuriti mu i odazivati se njegovim naredbama. Iako Bog da
da budemo od onih koji će žurno, brzo preći sirat sutra preko sirata do dženeta na sudnjem danu. Subhanakallahumma wa hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.